Vino kafa, više od navike. Evo ovdje nalazimo se ispred ove porodične kuće Trakošević. Donijeli smo ovu pomoć, pa evo sada ćemo se upoznati sa njima. Evo, nalazimo se u Poljicu, općina Lukavac. Nadamo se da će Fatima biti kod kući. O Mujagić Fatimi se brigam, pošto smo uže vezani, familijarno. Pa cijelo vrijeme vas ovdje čekamo. Gdje ste bili? Ovdje pa bila uzdala, išla tam malo, šetala. Gor brdu, ubili. E, gdje si mi liha? Preko 30 godina iskustva, kvalitetne usluge, povoljne cijene. Obezbjeđen besplatan smještaj za pacijente iz inostranstva. Ulaskom u stomatološku ordinaciju stoma budite sigurni da ste na putu oporavka od svih zubnih problema. Dr. Dževad Hodžić, stomatološka ordinacija Stoma Gradačac, želim vam lijep osmijeh i dug život.